Dobar dan, dobrodošli na još jednu tribinu u okviru Kulturnog centra Novog Sada. U okviru YouTube kanala Kulturnog centra Novog Sada. Ja sam Jelena Todorović-Lazić, za one koji me ne poznaju. Danas ćemo zaokružiti jednu široku temu koja se bavila poslednjih nekoliko meseci, a to je analiza država kandidata i potencijalnih kandidata sa Zapadnog Balkana. Danas ćemo govoriti o Bosni i Hercegovini. Naravno, mnogi će reći zašto sam preskočila Kosovo, zato što ono jeste zvanično na spisku potencijalnih kandidata. Postoji više razloga, o tome sam i govorila. Dakle, Kosovo zvanično ne priznaje, njenu nezavisnost prvo ne priznaje država Srbija, dakle to je sastavni deo Srbije, a zatim ni pet država članica Europske unije, tako da upravo je to razlog zašto Kosovo neće ući u ovaj u analizu Zapadnog Balkana, iako po tim nomenklaturama koje daje Europska unija, iako je ono zvanično potencijalni kandidat, iako ga svrstava u posebnu državu na Zapadnom Balkanu. Dakle, danas ćemo govoriti o Bosni i Hercegovini, koja je, ispostavit će se, vrlo interesantan jedan slučaj i nisam je slučajno ostavila za kraj. Naravno, ostavila sam je za kraj i zbog toga što je ona poslednja u nizu dobila status kandidata, a i zbog toga što je iz više razloga njena situacija kompleksna na više nivoa, a samim tim i u procesu pristupanja Bosna i Hercegovina možda se kaže da je najlošija država, odnosno sa najlošijim performansama u svim onim sektorima koje Evropska unija ocenjuje. Tako da, kažem, to je nekoliko razloga zašto je Bosna i Hercegovina ostavljena za kraj ovog našeg putešestvija po zemljama Zapadnog Balkana i njihovom odnosu sa Evropskom unijom. Dakle, Evropska unija je Bosnu i Hercegovinu prepoznala kao kandidata za, odnosno kao potencijalnog kandidata za članstvo još daleke 2003. godine i one čuvene odluke samita odnosno saveta i samita u Solunu, dakle jun 2003. godine, trenutak kada je Bosna i Hercegovina kao i sve ostale države Zapadnog Balkana dobila perspektivu članstva u Evropskoj uniji. Međutim, prošlo je bezmalo 20 godina dok ona zaista nije postala i kandidat za članstvo. Dakle, tek oktobra prošle godine, odnosno decembra prošle godine, u oktobra je doneta odluka da će biti kandidat, a oktobra je zvanično i potvrđena ta odluka. Dakle, postala je kandidat za članstvo. I to ne bi čak ni sada postala kandidat da se nije desio jedan neobičan sticaj okolnosti na junskom samitu, dakle jedan samit unazad tokom prošle godine. Šta se zapravo desilo na tom junskom samitu? Na junskom samitu su države Ukrajina i Moldavija postale kandidati za članstvo. I to je, da kažem, održano preko reda, da ne kažem preko veze, ali bukvalno preko svakog reda i mimo svih očekivanja, posebno mimo očekivanja država regiona Zapadnog Balkana. To je naravno izazvalo revolt pojedinih članica Evropske unije koje su naklonjene integraciji Zapadnog Balkana, prvenstveno slovenačkog premijera, koji je insistirao da do završetka tog junskog samita mora da se da nekakav termin za Bosnu i Hercegovinu. To, kažem, pitanje koje se pokrenulo, pitanje kandidatskog statusa za Ukrajinu i Moldaviju, i problematično je iz više razloga, a prvenstveno zato što je Bosna i Hercegovina dobila negativan odgovor na svoju kandidaturu za članstvo 2019. godine sa obrazloženjem da nije ispunila mnoštvo nekih uslova o kojima će danas, o kojima ću ja dosta govoriti tokom današnje tribine. Ali Ukrajina je dobila kandidatski status sa obrazloženjem da će naknadno ona ispuniti uslove. Dakle, ono što je važilo u slučaju Bosne da neće postati kandidat jer ne ispunjava uslove, u slučaju Ukrajine i Moldavije je se prešlo preko toga i bukvalno stoji da ćemo status, ali oni će naknadno da ispune te uslove koji naravno znamo da trenutno su vrlo teško ostvarivi s obzirom na situaciju i u Ukrajini, a i u Moldaviji koja se, kažem, komplikuje i u Moldaviji. Dakle, kažem, slovenački premijer je insistirao da se u zaključcima samita održanog u junu prošle godine mora da se nađe konkretna rečenica koja se odnosi na kandidatski status Bosne i Hercegovine i on je čak govorio da je spreman
da po ovom pitanju insistira, ako treba, i do jutra. Naravno, on je dobio podršku prema nezvaničnim izvorima od Hrvatske i Austrije, a kasnije i od Mađarske. Na kraju tog junskog samita postalo očigledno da mora da se uvaži ova zamerka ove grupice država i nađena je kompromisna formulacija kojom se potvrđuje spremnost Evropske unije da da status kandidata Bosni i Hercegovini, ali nakon novog izveštaja komisije u oktobru, tako da je faktički potvrđeno da kao protiv teža davanja statusa kandidata Ukrajini i Moldaviji, Bosna i Hercegovina mora da dobije status kandidata. Kažem, verovatno je da Bosna i Hercegovina ne bi dobila taj status ako bi se gledali objektivni pokazatelji, ali objektivno ni Ukrajina ni Moldavija ne zaslužuju da budu kandidati, tako da to je ta neka ravnoteža. Vidjet ćete iz onoga što budem govorila danas koliko je zapravo loša situacija u Bosni i Hercegovini. Čak je gora i od one u Albaniji, a do sad sam govorila da je Albanija najgora situacija. Dakle, do sad je bila najgora situacija u Albaniji, sada je najgora u Bosni i Hercegovini. Nezvanično, još je gora situacija na Kosovu, ali kažem, to nije, neće biti predmet analiza, makar ne na ovim našim tribinama. Kada je reč o odnosima između Bosne i Hercegovine i Evropske unije, oni se, u smislu bilateralnih odnosa, razvijaju se više od 23 godine. Kao što znamo, Bosna i Hercegovina je 1992. godine proglasila nezavisnost od Socijalističke federativne republike Jugoslavije na referendumu. To je kasnije dovelo do krvavog građanskog rata koji je okončan 3 godine kasnije potpisivanjem Dejtonsko-Pariskog mirovnog sporazuma. Tada je stvorena jedna, usudila bi se da kažem, mutant država i objasnit ću koliko zapravo tih nivoa u državnoj organizaciji, ali vrlo ukratko, čisto da biste znali šta je jedan od osnovnih razloga za komplikacije u odnosu Bosne i Hercegovine i Evropske unije. Naime, Bosna i Hercegovina poznaje 3 nivoa vlasti. Postoji nivo Republike Bosne i Hercegovine, dakle imamo predsjedništvo, imamo veće ministara i imamo parlamentarnu skupštinu koja je dvodomna na dom predstavnika i dom naroda. Dakle, to je onaj najviši, da kažemo, republički nivo. Zatim imamo 2 entiteta koja sačinjavaju tu državu Bosnu i Hercegovinu, Republiku Srpsku i Muslimansko-Hrvatsku federaciju. Republika Srpska, oba entiteta imaju svoje vlade i svoje parlamente. Pored toga, Federacija Bosne i Hercegovine je podeljena, Muslimansko-Hrvatska federacija u stvari je podeljena na 10 kantona plus zaseban distrikt Brčko. Kantoni imaju svoje kantonalne vlade i svoje skupštine. Dakle, to je ukupno 13 vlada, 13 skupština plus distrikt Brčko na nivou države Bosne i Hercegovine. Dakle, možete zamisliti koliko tu ima preplitanja nadležnosti, odnosno koliko stvari, koliko ima komplikacija u smislu kada se radi o ekonomiji, o ovim stranim ulaganjima. Izračeno to je da sve procedure neophodne za ostvarivanje ekonomskih ulaganja, da bi se dobila dozvola za ulaganje, mora da se prođe 13 različitih procedura, a to traje između 80 i 90 radnih dana. Dakle, da li se investitorima isplati da prolaze celu tu kompleksnu proceduru dolaska do realizacije ideje da bi moglo da se ulaže u Bosnu i Hercegovinu. Dakle, hoću samo da vam približim koliko je na svakom nivou ta država kompleksna. Rekla sam mutant, možda to nije korektno, ali mutant je zato što ni jedna država na svijetu ne izgleda ovako. Dakle, nema zaseban distrikt, nema zasebne entitete, odnosno nema toliko kompleksnu, a da ne pominjemo da ima i specijalnog predstavnika, ali o tome ću nešto kasnije reći, malo više. Dakle, da se vratimo na odnose Bosne i Hercegovine i Evropske unije. Evropska zajednica je 1997. godine Bosni i Hercegovini pružila mogućnost korišćenja takozvanih autonomnih trgovinskih povlastica. Godinu dana kasnije je osnovana i konsultativna radna grupa koja je bila zadužena da osigura tehničku i stručnu pomoć u razvoju administracije, regulatornog okvira i politika.
A Bosna i Hercegovina učestvuje od samog osnivanja procesa stabilizacije i pridruživanja, dakle od 1999. godine je ona član procesa stabilizacije i pridruživanja, za razliku od Srbije koja je, ako se sećate, nešto godinu dana kasnije postala članica ovog procesa. 2000. godine je objavljen prvi dokument koji je povezan sa procesom stabilizacije i pridruživanja, a to je mapa puta ili roadmap, kako se taj dokument zove na engleskom, Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Kakav je to dokument? To je dokument kojim se utvrđuje 18 ključnih uslova koje Bosna i Hercegovina treba da ispuni kako bi se pristupilo izradi studije izvodljivosti, a studija izvodljivosti je prvi predkorak ka otpočinjanju pregovora o potpisivanju sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Marta 2003. godine je započeo rad na studiji izvodljivosti. Iste te godine, kažem, bio je ovaj summit u Solunu gde je Bosna dobila perspektivu kandidata za članstvo, a pregovori o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju zvanično su započeli 2005. godine i očekivalo se da će biti završeni do kraja 2007. Međutim, oni su se zastali usled neslaganja između Unije i Republike Bosne. Neslaganja su bila u vezi sa reformom policije. Unija je naime tvrdila da policija mora biti centralizowana nezavisno od entiteta, dok se entiteti sa tim nisu slagali. Nakon ostvarivanja nekakvog sporazuma po tom pitanju, dogovora po tom pitanju, ipak je potpisan sporazum, odnosno parafiran 2007. a potpisan tek juna 2008. Nakon što je usvojena i reforma policije. Građani Bosne i Hercegovine su godinu dana kasnije od ostalih građana zapadnih država Zapadnog Balkana poput Crne Gore i Srbije dobili slobodno putovanje u šengenski prostor, odnosno ukinute su vize 2010. godine. Ovaj sporazum o stabilizaciji i pridruživanju je, kažem, potpisan 2008. ali je stupio na snagu tek 7 godina kasnije, dakle tek 2015. Početkom 2016. Bosna i Hercegovina je predala zahtev za članstvo, odnosno da postane kandidat. Nakon toga, Evropska unija je njoj u decembru iste godine poslala upitnik, to je uobičajena procedura, kad država podnese kandidaturu, mora da popuni upitnik o pristupanju i tek na osnovu njenih odgovora se formalno komisija, odnosno savet, razmatra da li je ona podoban kandidat za članstvo. Tokom 2017. godine nije bilo nikakvih dešavanja u vezi sa odnosom sa Evropskom unijom. Cijele godine se odgovaralo na upitnik. Prvobitno je bilo 3200 pitanja, dakle, u onom upitniku koji je došao krajem 2016. godine. Februara 2018. posle 14 meseci rada na odgovorima, Bosna i Hercegovina šalje odgovore na upitnik u Brisel. Juna iste godine komisija kaže da to nije dovoljno, treba da odgovori na još 655 pitanja. Bosna i Hercegovina narednih još 8 meseci odgovara na ta dodatna pitanja i dolazimo do marta 2019. kada Bosna zvanično završava proceduru odgovaranja na skoro 4000 pitanja, gde krajem maja komisija nakon razmatranja njenih odgovora zaključuje da Bosna i Hercegovina ne može da postane kandidat sve dok ne ispuni određenih 14 uslova, odnosno 14 prioriteta. I kao što sam rekla, dakle u oktobru, Evropska komisija u oktobru 2022. godine donosi izveštaj u kome preporučuje za Bosnu i Hercegovinu status kandidata za punopravno članstvo. Videli smo zašto i kako je došlo do te preporuke, ali u toj odluci komisija kaže da se nada da će Bosna i Hercegovina ispuniti, sada više nije 14, sada je 8 uslova preostalo. I to su uslovi koji će ostati, po mom ličnom mišljenju, sve, dok se oni ne ispune, neće zvanično početi pregovori. Dakle, Bosna će tako biti kandidat za članstvo sve dok se ovi ključni prioriteti ne budu
ispunili, osim ako ne dođe do nekog novog razvoja događaja u međunarodnim odnosima, pa imamo neku drugu prečicu, to ne važi naravno samo za Bosnu i Hercegovinu, to važi i za druge države kandidate. Ali koji su to osam uslova na tom spisku komisije? Prvi uslov jeste da se prioritetno usvoje izmene u postojećem zakonu o Visokom sudskom i tužilačkom savetu, zatim da se usvoji zakon o sudovima Bosne i Hercegovine, odnosno o Vrhovnom sudu, prvenstveno zakon o Vrhovnom sudu koji ne postoji u Bosni i Hercegovini, zatim da se donese zakon o sprečavanju sukoba interesa, zatim da se preduzmu koraci ka jačanju prevencije i borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala, zatim da se unapredi rad na koordinaciji na svim nivoima kapaciteta upravljanja granicama, kao i obezbeđivanju funkcionisanja sistema azila. Takođe, da se obezbedi zabrana torture i posebno uspostavljanjem nacionalnog preventivnog mehanizma protiv torture i zlostavljanja. Zatim da se garantuje sloboda izražavanja i medija i zaštita novinara, posebno da se osigura odgovarajuće sudsko postupanje u slučajevima kada su pretnje ili nasilje nad novinarima i medijskim radnicima učinjeni. I kao poslednji uslov jeste da se obezbede rezultati u funkcionisanju na svim nivoima mehanizama koordinacije o pitanjima Evropske unije, uključujući i razvoj i usvajanje nacionalnog programa za integraciju. Taj nacionalni program za integraciju, čisto mala digresija, je nešto što je Republika Srbija počela da usvaja još od 2008. godine. Dakle, Bosna i Hercegovina još uvek vapi za tim dokumentom. Dakle, hoću da vam dočaram stepen kašnjenja Bosne i Hercegovine za Srbijom, a vrlo smo svjesni činjenice da je Srbija u ozbiljnom zaostatku i u ozbiljnom kašnjenju u ispunjavanju tih suštinskih reformi. Dakle, jasna vam je slika koliko zapravo Bosna kasni u ovom procesu integracije i, kažem, nije slučajno poslednja dobila status kandidata. Dakle, kao što smo rekli, ona je zvanično kandidat od decembra 2022. godine, ali kada je reč o ekonomskim odnosima između Bosne i Hercegovine i Evropske unije, definitivno je Evropska unija i najveći trgovinski partner, bez obzira na sve one komplikacije koje sam malo pripomenula u vezi sa procedurama, administrativnim procedurama na svim nivoima Bosne i Hercegovine. Tokom 2020. godine više od 60% uvoza bilo je poreklom iz Evropske unije, dok je čak i veći procenat izvoza Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju, dakle preko 70% izvoza je iz Bosne u Evropsku uniju otišlo. Takođe, i 2/3 stranih ulaganja, stranih direktnih investicija potiče iz zemalja Evropske unije. Takođe, Evropska unija je značajan i finansijski partner Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina je od 1996. godine bila korisnica finansijskih instrumenata u više nekih modela, dakle, finansiranja, počevši od programa PHARE, zatim preko obnove, KARC-a, instrumenta za predpristupnu pomoć, koje sam prošli put, neke od ovih instrumenta sam prošli put pominjala, ali suština, ne bih vam razgnjavila konkretnim ciframa koliko je tačno kroz koji fond i kroz koji projekat finansija stigla u Bosnu, ali, kažem, Bosna je od više od 25 godina korisnica finansijskih pomoći kroz fondove Evropske unije, kroz programe i fondove Evropske unije. Takođe, ono što je dodatak tom odnosu Evropske unije i Bosne i Hercegovine jeste da Evropska unija podržava sprovođenje opšteg okvirnog sporazuma za mir potpisanog u Dejtonu i Parizu 1995. godine. I ono što je posebno interesantno u tom njihovom odnosu jeste da je Evropska unija poslala svoju prvu ikada misiju. Setimo se da je od sredinom 90. godina dobila ambicije da postane i sila u vojnom i u smislu vojnih i civilnih odnosa, pa je onda napravila prvu policijsku misiju koja je poslata u Bosnu i Hercegovinu 2003. godine. To je bila policijska misija Evropske unije EUPM, koja je se zadržala u Bosni i Hercegovini između 2003. i 2012. godine, a sve to vreme njen zadatak je bio da pruža podršku institucijama vladavine prava i u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije.
Da se ne bih zadržavala na toj tematici koliko su zapravo svrsishodne te misije Evropske unije, da li ona može da dostigne status i vojne sile. Dakle, ne bih skretala previše, ali suština je da je Bosna bila upravo zato što se Evropska unija je pala na iz spoljne politike na rešavanju raspada Jugoslavije. Ona je htjela da se iskupi tako što je svoj prvi eksperiment, da kažem, sa tim političkim misijama poslala upravo u Bosnu i Hercegovinu. Nakon završetka te misije, delegacija Evropske unije, delegacija Evropske unije i kancelarija specijalnog predstavnika Evropske unije u Bosni i Hercegovini su preuzele te nadležnosti koje su bile u nadležnosti policijske misije Evropske unije pre toga. Takođe, Evropska unija je i na vojnom planu, dakle ovaj policijski nivo, želela da pokaže svoj angažman, tako što je 2004. godine pokrenula drugu vojnu operaciju, dakle ukupno imala dve operacije u Bosni i Hercegovini. Druga operacija pod nazivom EUFOR Althea je pokrenuta, kažem, u decembru 2004. godine i glavni ciljevi te operacije bili su pružanje pomoći kod izgradnje kapaciteta i obuke oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Ukratko, radila je kao naslednik SFOR-a, dakle sve ono što je radio SFOR pre toga, preuzela je ova misija, vojna misija Althea. Kada je reč o političkom dijalogu između Bosne i Hercegovine i Evropske unije, o vladavini prava, o oblasti koja je presudna za da bi neka država postala članica, taj politički dijalog se održava od 2011. godine u okviru strukturiranog dijaloga o pravosuđu, a od decembra 2016. u okviru pododbora za pravdu, slobodu i bezbednost. Taj strukturirani dijalog o pravosuđu pruža podršku konsolidaciji nezavisnog, efikasnog i profesionalnog pravosudnog sistema. Kao rezultat inicijative Evropske unije da se poboljša praćenje vladavine prava, u decembru 2019. godine je objavljen jedan izveštaj stručnjaka o pitanjima vladavine prava u Bosni i Hercegovini. Na čelu tog tima stručnjaka bio je gospodin Pribe, pa se taj izveštaj zove Pribeov izveštaj. Nalazi ovog izveštaja naravno ukazuju da je situacija duboko zabrinjavajuća po pitanju nedostataka u oblasti vladavine prava u Bosni i Hercegovini. I jedan solidan deo prioriteta, odnosno onih uslova koje je Evropska komisija napisala u odgovoru na upitnik, se bazira upravo na probleme u funkcionisanju vladavine prava. Ovo sam već pomenula, dakle, skoro dve godine je trebalo da Bosna i Hercegovina odgovara, samo da se provede da Bosna i Hercegovina odgovori na sva pitanja, kažem, skoro 4000 pitanja joj je postavljeno. Sad, da ne bude da samo da kritikujem Bosnu i Hercegovinu, u razgovoru sa nekim ljudima koji su radili u javnoj upravi u sektoru koji se odnosi na evropske integracije i koji su bili u trenutku dobijanja upitnika zaposleni upravo na tim poslovima da se odgovara na pitanja. Ono što su njihove zamerke, zašto je taj proces jako sporo išao, zato što Evropska unija nije u tim pitanjima nije vodila računa o nekim specifičnostima Bosne i Hercegovine. U smislu, nije uzela u obzir sve specifičnosti, pa je onda odgovor na pitanje nije mogao da se da bez konsultovanja sa drugim entitetom, pa onda sa kantonalnim vladama. Dakle, delovalo je, to je utisak ovih nekih službenika, kao da su pitanja prepisana iz drugih upitnika za druge države kandidate. Tako da, ako ćemo da kažemo jednu olakšavajuću okolnost za toliko spor i dugačak proces odgovaranja na pitanja, recimo da nije samo Bosna i Hercegovina kriva. Ali, naravno da je njena krivica veća, ali, kažem, eto, za neka pitanja nisu bila dovoljno jasna, odnosno nisu bila dovoljno jasna u smislu vođenja računa o nadležnostima. Uprkos dobro uspostavljenom mehanizmu koordinacije za odgovaranje na pitanja koja se tiču Evropske unije, u konačnom zbiru
Bosna i Hercegovina nije odgovorila na 22 pitanja, dakle od svih onih 4000 pitanja, na 22 pitanja ne postoji odgovor. Jedno pitanje se odnosi na političke kriterijume, 4 pitanja se odnosi na regionalne politike i čak 17 pitanja se odnosi na politiku obrazovanja. Objašnjenje zašto nema odgovora na toliki broj pitanja, jedno od objašnjenja glasi: nismo u mogućnosti u ovom trenutku da vam dostavimo odgovor na ovo pitanje zbog nedostatka sveobuhvatnih informacija. Dakle, to je zabeleženo kao odgovor na odgovor zašto nema odgovora. Određena pitanja su zaista tehničke prirode, gde se traži od određenih institucija da dostave određene informacije koje bi trebalo da imaju, ali samo da se te informacije sortiraju i prikupe. Međutim, sa druge strane, postoji neka osetljiva pitanja, kao što su recimo ovo pitanje vezano za političke kriterijume, gde Evropska komisija traži razloge o neizvršavanju 13 odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Dakle, za to ne postoji objašnjenje, nismo u mogućnosti da damo odgovor. Takođe, interesantno je zašto u oblasti obrazovanja, politike obrazovanja, čak 17, nema 17 odgovora na pitanja. To su pitanja koje se odnose na nadležnost i ulogu pojedinih ministarstava na različitim nivoima vlasti, aranžmana za registraciju privatnih obrazovnih ustanova i takođe koje su nadležnosti određenih prosvetno-pedagoških zavoda. Ja bih se ovde samo vrlo kratko zadržala na ovom drugom, dakle ovim aranžmanima za registraciju privatnih obrazovnih ustanova. To je jedan zapravo ozbiljan problem u Bosni i Hercegovini i mislim da je to jedan od razloga zašto nedostaju odgovori na ta pitanja. A kakav je problem? Problem je da se vrlo lako osnivaju privatne obrazovne ustanove, pa imamo situaciju da Bosna i Hercegovina ima toliko tih privatnih ustanova za ono takozvano štancovanje diploma. Dakle, čak postoje i neki postupci protiv određenih ustanova privatnog tipa. Baš su afere daleko odjeknule u širom regiona. Dakle, nedostatak odgovora na ova pitanja mislim da je direktno povezan sa tim prethodnim načinom osnivanja, dakle, i u Federaciji i u Republici Srpskoj. Dakle, nije to samo za jedan entitet vezano, nije vezan problem. Ali, kažem, da se ne bismo zadržavali na toj problematici, da pređemo na ono što je zapravo, kako sam ja zamislila, kao ključni deo današnje tribine, a to je da izanaliziramo odgovore, odnosno mišljenje komisije na zahtev Bosne i Hercegovine o članstvu. Dakle, mišljenje komisije, odnosno popularni AVI, Bosna je dobila 2019. Kao što sam već pomenula, on je negativan u smislu da Bosna i Hercegovina ne ispunjava uslove i da mora postati kandidat onda kada ispuni 14 uslova, odnosno prioriteta, koje su podeljena u 4 oblasti. Koje su te 4 oblasti? Prva je demokratija i funkcionisanje institucija, zatim vladavina prava, zatim osnovna prava i na kraju reforma javne uprave. U širem smislu sve ovo je deo vladavine prava, ali u širem smislu. Dakle, nije samo ovaj drugi deo, ne odnosi samo na vladavinu prava. I za godinu i po dana, dakle, od dobijanja negativnog avija, negativnog mišljenja, vlasti Bosne i Hercegovine su ispunile samo 3 preporuke, a svi ostali prioriteti, upitno je njihovo ispunjavanje, zato što neka pitanja zahtevaju izmenu Ustava Bosne i Hercegovine, kojim Ustavom su trenutno data ekskluzivna prava konstitutivnim narodima, Bošnjacima, Hrvatima i Srbima, odnosno njihovim političkim predstavnicima. To se odnosi na pitanja kod izbora ili imenovanja u izvršnu, zakonodavnu i sudsku vlast, prvenstveno. Evropska komisija od Bosne i Hercegovine traži privremeno prenošenje ovlašćenja sa nižih nivoa vlasti na više, zatim formiranje Vrhovnog suda na nivou Bosne i Hercegovine koji ne postoji, kao i ukidanje ili redukovanje entitetskog, odnosno nacionalnog veta. Takođe, Evropska komisija, ono što je meni posebno interesantno u tom mišljenju, traži ukidanje kancelarije Međunarodnog visokog predstavnika za Bosnu i Hercegovinu i to je, naravno, postoje neki uslovi koji treba da se ispune, da se ukine ta kancelarija specijalnog predstavnika. Da kažemo, ta kancelarija koja je trn u oku entitetima već duži niz godina. Dakle, i Evropska komisija se slaže da ta kancelarija treba da se ukine.
Ali vratio se nešto kasnije na situaciju sa kancelarijom međunarodnog visokog predstavnika. Među prioritetima, odnosno ovim uslovima koje treba Bosna da ispuni, našla se i izmena izbornog zakona kako bi se održali izbori u Mostaru, koji su poslednji put održani još 2008. godine. Kada je reč o izmenama Ustava Bosne i Hercegovine, izmene su neophodne kako bi se sprovela presuda Evropskog suda za ljudska prava u predmetu Sejdić i Finci protiv Bosne i Hercegovine. Mnogima je poznata ova situacija. Naime, za predsedništvo i za Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine mogu se kandidovati samo po sadašnjem ustavu, samo pripadnici konstitutivnih naroda, a ne i ostalih. Ova presuda kaže da mogu da se kandiduju i pripadnici ostalih naroda i to je, da kažem, pobeda ove dvojice Sejdića i Fincija protiv države Bosne i Hercegovine. Sljedeća stvar koja se traži jeste reforma Ustavnog suda koja bi trebalo da reši pitanje stranih sudija. Dakle, u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine od 9 sudija, 3 su stranci. Dakle, i to bi trebalo da se izmeni. Zatim, trebalo je da se ukine smrtna kazna koja je i dalje postojala kao mogućnost u zakonodavstvu Republike Srpske, koja se naravno nije koristila, ali postojala je u njenom zakonodavstvu. Također, tu su se našli neki apstraktni uslovi, poput toga da treba da se preduzmu neki konkretni koraci za pružanje, za unapređenje okruženja pogodnog za pomirenje. Dakle, koji su to koraci? Mislim, to je neka dugotrajna priča na kojoj Europska unija insistira da se ostvari pomirenje među narodima koji su bili nekada u sukobu. Ali, kaže, ne postoje nikakve konkretne akcije, dakle, šta je to što treba da se preduzme da bi se ostvarilo pomirenje među narodima. Osim političkih uslova, komisija je u aviju propisala i neke ekonomske uslove, kao što je depolitizacija i restrukturiranje javnih preduzeća, kao i osiguravanje transparentnosti procesa privatizacije. U julu 2020. je izmenjen izborni zakon i omogućeno je da se održe konačno izbori u Mostaru, kažem, koji su pre toga održani 2008. godine. Zatim, Ustavni sud je 2019. godine u oktobru ukinuo odredbu o smrtnoj kazni iz Ustava Republike Srpske. I ono što je interesantno, sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, dakle, rekla sam, potpisan je 2008. stupio na snagu 2015. I Bosna i Hercegovina je trebala da izradi program za integraciju. To je ono što sam malo pre pominjala. Vlade su tek 2020. godine utvrdile metodologiju za izradu tog programa. Dakle, nije bilo dovoljno to što je sporazum potpisan još 2008. I nema veze što je on stupio na snagu 2015. u ovom slučaju. Znači, trebalo im je 12 godina da uopšte naprave metodologiju za izradu. Dakle, još uvijek nije izrađen do kraja taj program za integraciju. Takođe, Parlamentarni odbor za stabilizaciju i pridruživanje je osnovan tek 2015. godine kao telo u okviru sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, ali taj odbor nije funkcionisao s obzirom da nije usvojen poslovnik o njegovom radu. A zašto nije usvojen poslovnik o njegovom radu? Zato što su delegati iz Bosne i Hercegovine pojedini insistirali da se u odredbu glasa upotrebom etničkog načela glasanja, a komisija smatra da to nije u skladu s evropskim standardima. Poslovnik o radu na kraju je usvojen 2020. godine, ali nađeno je neko kompromisno rešenje po kome se odluka donosi dvotrećinskom većinom glasova parlamentaraca, dok je Evropski parlament insistirao da bude nadpolovična većina, dakle 50+1. Dakle, to je to neko rešenje da ne bude etničko načelo, ali da bude 2/3. To je otprilike donekle pobeda tog etničkog načela. Takođe, veći ministar Bosne i Hercegovine je pre dobijanja ovoga avija, odnosno mišljenja komisije, još znači septembra 2018. osvojilo strategiju za reformu javne uprave za period do 2022. godine, gde bi trebalo da se uspostavi jedna racionalnija, efikasnija, koherentnija, odgovornija javna uprava na svakom nivou upravne vlasti. I, kažem, tu se završava ono što je Bosna i Hercegovina uspela da ostvari iz tih prioriteta.
Evropska komisija još konstatuje da u Ustavu Bosne i Hercegovine su pobrojene nadležnosti na državnom nivou, čime su sve ostale nadležnosti prenete na nivo entiteta. Ali, šta je problematično? Problematično je jer ne postoji postupak koji omogućava državnom nivou da spreči ili ukloni povrede prava koje učine entiteti, povrede prava Evropske unije. Dakle, ne postoji taj mehanizam, već bi cijela Bosna i Hercegovina odgovarala za povredu evropskog prava koju bi načinili entiteti. Dakle, to je ono što mora da se izmeni u Ustavu Bosne i Hercegovine do trenutka članstva. Dakle, uslovno rečeno, do toga ima dosta vremena, ali to je ono što je Evropskoj komisiji takođe problematično i što je napisala u aviju. Takođe, došli smo do kancelarije specijalnog predstavnika. U mišljenju se kaže da ovlašćenja koja ima kancelarija visokog predstavnika za Bosnu i Hercegovinu nisu u skladu sa suverenitetom Bosne i Hercegovine. To su ona čuvena ovlašćenja da može da donosi, da menja zakone, da smenjuje izabrane funkcionere. Dakle, to nije u skladu sa suverenitetom Bosne i Hercegovine, ani sa članstvom u Evropskoj uniji. Još 2008. godine je postavljen jedan spisak 5+2 cilja, odnosno uslovi za ukidanje kancelarije visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Koji su to uslovi koji treba da se ostvare da bi se ukinula kancelarija? Prvo je da se raspodeli imovina između države i drugih nivoa vlasti, zatim da se nađe rješenje za vojnu imovinu, zatim da se sprovede konačna odluka za Brčko distrikt, zatim da se utvrdi fiskalna održivost Bosne i Hercegovine, zatim da se usvoji državna strategija za ratne zločine, zatim da se donosi zakon o strancima i azilu i da se usvoji strategija za reformu u sektoru pravosuđa. Dakle, vidite ovaj spisak za ukidanje čuvene kancelarije visokog predstavnika je podugačak i vrlo su kompleksni ovi zahtevi. Dakle, iako je potvrđeno da je on, da kažemo, nelegalno njegovo postojanje i nije u skladu ni sa standardima modernim, niti sa suverenitetom, prosto da bi se svi ovi uslovi realizovali, posebno ovi koji se odnose na imovinu, prvenstveno na imovinu, mislim da će taj proces ukidanja kancelarije još neko vreme potrajati. Takođe, u Bosni i Hercegovini postoji čak 14 rukovodilaca koji su zaduženi za pitanje evropskih integracija, odnosno za sprovođenje evropskog zakonodavstva. Iako je uspostavljen taj mehanizam, on po oceni komisije ne funkcioniše, a naravno i nedostaju administrativni kapaciteti za sprovođenje evropskih propisa. Kada je reč o javnoj upravi, naravno ta strategija jeste doneta, ali apsolutno se ne primenjuje načelo zasluga prilikom zapošljavanja. Velika je politizacija kao i u ostalim državama regiona i političko uplitanje u procesima primene propisa. Što se tiče pravosuđa, kažem, mišljenje Evropske komisije je da Visoko sudsko i tužilačko veće, kojima je zadatak imenovanja sudija i tužilaca, mora da ima ustavni status, a to naravno znači nova ustavna izmena Bosne i Hercegovine, a za nju je potrebna dvotrećinska većina u državnom parlamentu, dakle opet jedna kompleksna situacija. Takođe, Bosna i Hercegovina nema vrhovni sud koji bi dosledno tumačio pravo u cijeloj Bosni i Hercegovini, a njegovo osnivanje je upitno zato što se tome protivi jedan entitet, odnosno Republika Srpska. Evropska komisija takođe konstatuje da je u Bosni apsolutno raširena korupcija i da svi nivoji vlasti pokazuju znakove da su pod kontrolom politike, posebno u oblastima zdravstva, obrazovanja, zapošljavanja i javnih nabavki. Kada je reč o osnovnim pravima, komisija konstatuje da su zakonski okviri uglavnom uspostavljeni, ali da nedostaje, naravno, kao i na ostalim mestima, sprovođenje. I, kažem, jedan od tih prioriteta koja se ističe jeste da političari treba više da doprinose pomirenju i prevladavanju događaja iz ratne prošlosti. Od Bosne i Hercegovine se takođe očekuje da usvoji revidiranu državnu strategiju za rad na predmetima ratnih zločina i da trajno reši pitanje smeštaja za oko 100.000 izbeglica i interno raseljenih lica. Što se tiče ekonomskih kriterijuma, komisija je mišljenja da je Bosna i Hercegovina u ranoj fazi uspostavljanja funkcionalne tržišne ekonomije i kao takva apsolutno ne bi bila konkurentna na tržištu Evropske unije. I ne postoji jedna oblast od svih onih poglavlja za koju komisija kaže da je Bosna dostigla makar zadovoljavajući nivo pripreme. Tako da, zato kažem,
To što je Bosna i Hercegovina dobila ipak status kandidata je više zahvalnost zbog toga što je Ukrajina i Moldavija što su dobile status kandidata, nego što je ona zaista ispunila ove zahteve iz mišljenja koje su, kažem, posle preneti u onom izveštaju iz oktobra 2022. godine pre preporuke za dobijanje statusa kandidata. Dakle, kao što vidite, situacija u Bosni je prilično kompleksna i nadam se da sam uspela da vam približim donekle njen odnos sa Evropskom unijom, odnosno njeno putovanje ka dobijanju statusa kandidata, odnosno ka budućem članstvu. Zahvaljujem na pažnji.